Višemjesečna nagađanja da PDP-ova potpredsjednica Jelena Trivić formira novu političku partiju pokazala su se tačnim. Objavom na Facebooku Trivićeva je objelodanila da formira Narodni front. Kako će stranka funkcionisati, sa kojim kadrovima, kapitalom, na kojoj ideologiji i ideji će djelovati, za sad je sve to nepoznato. Stručnjaci kažu, nova stranka mogla bi da usitni i razjedini glasačko tijelo PDP-a i SDS-a i tako oslabi opoziciju. Nakon više mjesečnih nagađanja o raskolu unutar PDP-a, Jelena Trivić zvanično je napustila dosadašnju stranku i krenula u formiranje nove. Dok opozicija pokušava da ublaži ono što se više ne može sakriti, a to su nesuglasice u redovima i PDP-a i SDS-a, poznavaoci političkih prilika u Srpskoj kažu da novo usitnjavanje i osipanje kadrova opoziciji može donijeti samo štetu. Trivićeva u svom obraćanju javnosti nije krila da je od oktobra 2020. a nakon opštih izbora bila nezadovoljna tretmanom u PDP-u, iako je tamo formalno imala funkciju potpredsjednika stranke. Formirat ćemo jedan novi narodni front za Republiku Srpsku, jer jaka Republika Srpska treba i našoj matici Srbiji. U postojećem političkom okviru posljednjih nekoliko mjeseci sam shvatila da i nemam baš podršku za onu viziju Republike Srpske koju ćemo zajedno ponuditi. I sada već bivše stranke ispratili su je sa lijepim željama, prema svemu sudeći ne protiveći se činjenici da ih napušta potpredsjednik. Nakon stranačkog lidera Branislava Borenovića, horski su iz PDP-a ponavljali: Trivićevoj želimo uspjeh sve dok ostane na strani opozicije. Što se tiče PDP-a, mi svakom novom političkom subjektu, pokretu, pojedincu, svakome ko se iskreno bori za smjenu ovog nenarodnog režima, želimo mnogo sreće, tako želimo i mnogo sreće gospođi Trivić. Mi vjerujemo da sabornošću, mudrošću, uzajamnim poštovanjem, naravno bez teških riječi, možemo doprinijeti da Republika Srpska bude bolja. Najveći konkurent Trivićevoj u PDP-u, Draško Stanivuković, vjeruje da on nije razlog njenog napuštanja stranke, jer ako je tako, kaže, onda će imati problem i u novoj stranci, jer neće uvijek biti okružena ljudima koji se u svemu slažu s njom. Stanivuković, koji je donedavno slovio za potencijalnog novog predsjednika PDP-a, sada je otvoreno rekao da više nema takvih ambicija, jer pored Banja Luke, kaže, ne bi imao vremena da se bavi cijelom Republikom Srpskom. Kao razlog za takvu promjenu retorike, budući da je donedavno sebe nametao kao mogućeg predsjednika stranke, naveo je sazrijevanje. I on je poželio sreću bivšoj koleginici, ali samo ako kadrove ne bude tražila u opozicionim redovima. Naravno da ću poželjeti sreću. Osnivanje političkih organizacija novih ima samo smisla ako donosite novu vrijednost. Ako napravite, pouzimate malo od SDS-a, malo od PDP-a, malo od ovog, onda to nije nova vrijednost. Onda se opet vrtimo u tom krugu od 50 glasača ili 50.000 ili 550.000, kako god. Znači, da li je to, ako je to ukrupnjavanje opozicije našeg biračkog tijela, ja to podržam. Ako je to samo dijeli u sitni pa prebaci vamo 5, vamo 10, a vrtimo se u istom krugu, onda to nije nešto najbolje. Onda se vrtimo oko istog biračkog tijela. Ispostavilo se da je tako. Trivićeva je prvo srušila PDP u Trebinju. Saša Borjan, predsjednik gradske organizacije ove partije u Trebinju, baš kao i Trivićeva, javnosti je preko Facebooka saopštio da za sada 4/5 članova trebinjskog PDP-a prelazi u Narodni front. Trivićeva je prigrabila i bivše članove liste za pravdu i red Nebojše Vukanovića, što je njenom najbližem saborcu itekako zasmetalo. Zbog svega Vukanović je ljut i na Jelenu, ali i SDS-ovu Aleksandru Pandurević. To što je gospođa Trivić uzela sebi te ljude, moram reći, bit ću vrlo otvoren. O tim ljudima 5 njih mene pljuva svaki dan. Ja da sam uradio nešto slično, gospođa Trivić bi vjerovatno napravila haos. Recimo da sam ja uzeo Begića kad je nju pljuvao i govorio da ona, ne znam, to bi bio haos. Ali ja ne zamjeram. Ona očito želi da napravi neku strukturu. Mislim da se neće usrećiti sa tim ljudima. Jako me povrijedilo gostovanje gospođe Aleksandre Pandurević na N1 televiziji, u kojoj je rekla da smo mi neprijatelji SDS-u kao i SNSD. Tako me izvrijeđala na najgrublji način, da to ničim nisam zaslužio. I ako je to stav SDS-a, onda će to ostaviti trajne posljedice.
Sve je počelo još od izborne noći kada je Trivićeva izgubila u borbi za predsjednika Srpske. Bilo je jasno da je gurnuta ispred opozicije da politički sagori, kaže profesor prava Dimitrije Ćeranić. I Trivićevo je, dodaje, u mjesecima nakon izbora postalo jasno šta se desilo i tokom kampanje i nakon izborne noći i da sve manju podršku može da očekuje u PDP-u, zbog čega i ne iznenađuje njena odluka. Ona je vjerovatno pokušavala da obezbijedi neku većinu unutar PDP-a, ne bi li ona preuzela kormilo PDP-a, pošto očito nije uspjela u tome. Po nju jedini logičan izbor jeste bio da napusti Partiju demokratskog progresa. Da li će PDP oslabiti? Svakako da hoće. Oni su već odavno počeli da slabe. Inače, pitanje je danas uopšte svih političkih partija koliko mogu da prežive odlazak nekoliko bitnijih istaknutijih političkih figura. Tragikomično je da Borenović Trivićevoj želi svako dobro u formiranju nove stranke, to je nešto novo na političkoj sceni, ocjena je profesora sociologije Dragomira Vukovića. Narodni front Jelene Trivić smatra dodatno će usitniti i razjediniti opoziciju. U svakom slučaju PDP je inače bio u lošem stanju, dugo vremena njega je negdje, ne znam prije koliko godina, oživio Draško Stanivuković kao jedna neobična politička pojava i tu je spadala i Jelena Trivić, dakle u tom spašavanju PDP-a od jednog lošeg stanja. Sa odlaskom Jelene Trivić ja mislim da će dalje slabiti PDP, a koliko znam tamo slijede unutarstranački izbori, vidjet ćemo, ali generalno PDP, SDS i opozicija nikako da ozdrave. Pitanje koje se otvara nakon objave o formiranju Narodnog fronta, kažu stručnjaci, moglo bi da odredi i sudbinu stranke, a ono glasi ko finansira Trivićevu i njen politički projekat. Poznavaoci političkih prilika saglasni su da postoje tri opcije. Može se reći da je neko obezbijedio novac za formiranje stranke od njoj bliskih ljudi. Onda može neko postaviti pitanje da to nije najava tajkunizacije stranke. Drugo, može se reći da je novac obezbijeđen s onu stranu Drine, pa će neko reći da je to udar na Republiku Srpsku i želja da se poljulja režim Milorada Dodika. A treći će pak reći da je novac stigao sa strane, što bi bila očita strana agentura. U svakom slučaju, ja na mjestu Jelene Trivić u ovom trenutku ne bih bio, jer će se postaviti mnogo pitanja šta želi sa političkom strankom, ko je podržava u tome naumu i na kraju ko će biti glasači koji će da glasaju za nju. U političkom smislu čini mi se da ova ideja Jelene Trivić se naslanja na taj narodni pokret u Srbiji koji formira Vučić, jer tamo Vučić formira i objedinjuje ne samo moćni SNS nego i neke druge partije, ali ovdje ne znam tačno koga će Jelena da objedini, više mi se čini da će da razjedini nego da objedini u ovom momentu. Da li se i na koga naslanja Narodni front, pitanja su koja za sad nemaju odgovor, ali bi Trivićeva morala da ga spremi ukoliko želi samostalno u političku arenu. Iz SDS-a najveće opozicione stranke nisu poslali čestitke i pozdrave novoj opozicionoj partiji, ali ni zatvorili mogućnost za buduću saradnju. Moje generalno mišljenje i prije nego što je uopšte se dogodilo je bilo da ja mislim lično da usitnjavanje opozicije u više novih partija ne doprinosi u stvari ničemu konkretnom, izuzev što se isto biračko tijelo usitnjava i raspodjeljuje, preraspodjeljuje sa jedne na drugu ili treću stranu. Ni u SDS-u nije završeno sa konsolidacijom redova nakon opštih izbora, a redove pregledaju u mandatima čak 4 predsjednika, od Mladena Bosića preko Vukote Govedarice, Mirka Šarovića i trenutnog VD predsjednika Milana Miličevića. I SDS ima zvučno ime kome se gubi svaki trag. Stranačka zvijezda, dovedena uz velika očekivanja, promptno imenovana za zamjenika predsjednika stranke Milan Radović, više se uopšte ne pojavljuje na stranačkim sastancima, a kakav mu je status u stranci, čini se da ni Milan Miličević nije siguran. Ja nemam nikakve informacije koje bi mogao podijeliti s bilo kim u smislu šta su njegovi planovi, izuzev što smo se čuli nekoliko puta i znam da nije u Republici Srpskoj. I postoji znači naš međusobni dogovor da čim bude tu, da sjednemo i da razgovaramo i dogovaramo šta raditi dalje. Dakle, o tome nemam nekakvih informacija konkretnih.
SDS je odavno u velikoj krizi, kaže profesor Vuković i dodaje da lideri te stranke još nisu u stanju da pogledaju u ogledalo i vide šta je problem SDS-a i kako treba da se rehabilituje. SDS, smatra Vuković, živi u zabludama i održava se u životu zahvaljujući istorijskoj slavi. Iskorak sa Radovićevim imenovanjem za potpredsjednika SDS-a smatra samo jednim od nepotrebnih ekscesa. Milan Radović potpuno neočekivano i bespotrebno došao u vrh SDS-a kao čovjek koji nema nikakve veze sa idejom SDS-a. Ono što ja znam da je on praktično i otišao i napustio ove prostore, a s druge strane imamo ponašanje Milićevića koji je bio obećavajući čovjek, što se kaže, u smislu ozdravljenja stranke, kada je svom jedinom odborniku u Banja Luci, koji je glavni grad, koji je simbol jačine jedne stranke, kada je napustio SDS, rekao i poželio mu srećan put. Dakle, to je otprilike ono što je Borenović rekao Jeleni Trivić. Jaka opozicija kao korektiv vlasti potrebna je da bi uopšte postojalo demokratsko društvo, saglasni su stručnjaci. Ono što glasači danas gledaju na cjelokupnoj političkoj sceni u Srpskoj, rađanje malih partija bez ideologije, koje se zasnivaju uglavnom na ličnim interesima pojedinaca koji sebe imenuju za lidere, mora što prije otići u prošlost, kaže Ćeranić. Naš narod ne želi više da se politički troši, vjerovali ili ne, ovi sukobi koji su istrančarenje, koji su prisutni danas, opašće intenzitet toga jer će uskratiti podršku birači takvim strankama koje žele dijeljenje. Danas će dolaziti polako i postepeno do ukrupnjavanja političke scene, ne zato što to političari žele, nego što će to narod željeti. A kako će željeti? Pa neće više biti kombi stranaka, tašna, mašna stranaka, jer neće biti dovoljno kritične mase koja će da glasa za njih. Hoće li Narodni front objediniti opoziciju ili je dodatno usitniti, znaće se najkasnije do iduće godine kada su lokalni izbori, u zavisnosti od kapitala i političkog i finansijskog koji će unijeti u novu stranku, prema svemu sudeći, zavisit će i uspjeh i razvoj Narodnog fronta Trivićeve. Dok joj neki zamjeraju odsustvo političke snage i harizme, drugi ipak žele da joj daju vremena da se dokaže. A dosadašnje stranačke i opozicione kolege oči su uprle u samo jedno. Odakle će Trivićeva da zagrabi kadar kojim će popuniti redove Narodnog fronta?